Što se tiče tvrđave, obimna rekonstrukcija tvrđave je sprovedena i 2018. godine učešćem grada Pirota, ali i sredstvima IPA fondova preko granične saradnje. I to je bila inicijacija da se čitav taj prostor donjeg, srednjeg i gornjeg grada uredi. Sad je to, da kažemo, čitav prostor, jedan reprezentativan prostor gde Piroćanci i turisti sa strane vole da dođu. Ima još dosta posla da se uredi. Mi smo pre dve godine dobili novac od Ministarstva turizma u iznosu od 5 miliona dinara. 5 miliona smo uložili i razvukli elektroenergetske i telekomunikacijone kabelove kroz čitav objekat. Znači, uradili smo dodatne građevinske radove i istekli su se uslovi da se uvede struje i telekomunikacije u svih pet kola u objekt. Sredili smo crkvicu, istočnu kulu, uvedeno je osvetljenje, urađena je određena stolarija, očekuje nas posao na sređivanju preostale tri kola što se tiče namještaja i stolarije.